Autor knjige Mit o neprijatelju, antisemitizam Dimitrija Ljotića, dr. Darko Gavrilović, ističe da je knjiga bazirana na istorijskim izvorima iz Istorijskog arhiva Jugoslavije, Srbije, Beograda, Istorijsko-jevrijskog arhiva i Vojno-istorijskog arhiva. Koristio je članke, predavanja, prepiske koje su nastale u toku života Dimitrija Ljotića. Njegov cilj je da čitalac sam dođe do zaključka o Ljotiću. Ako bi morao da sumira delo u jednoj rečenici, autor kaže reč ubija prva, a potom ubija metak. U ovoj knjizi, dakle, reč je o njegovoj, na prvo mesto, o njegovoj mržnji prema Jevrejima. Ali tu nije, dakle, samo reč o mržnji prema Jevrejima, jer vidite zapravo kako je gradio politički mit o Jevrejima kao najvećem svjetskom zlu. Dakle, zaivao je zapravo tu svoju borbu kao posljednju borbu, borbu posljednjih dana sveta. On je duboko vjerovao da drugi svjetski rat je zapravo konačni i veliki rat, veliki onaj Armageton pred koji će doći strašni sud. Konačni veliki strašni sud u kojem će Bog da odeli dobre od zlih. I duboko je vjerovao da je Hitler onaj koji predvodi sile dobra, koji predvodi hrišćanske narode Evrope, a da sile zla se nalaze na drugoj strani za koji se nalaze Jevreji. Direktorka Međuopštinskog istorijskog arhiva u Čačku, Lela Pavlović, govorila je o značaju ovog dela. Autor knjige Darko Gavrilović je jedna zanimljiva ličnost, zato što piše ne samo o kulturi i istoriji Srbije, nego i Evrope. U tom jednom kontekstu on je tako i napisao i ovu knjigu. Znači ono što se dešava na planu svetskom, evropskom i srpskom. Pored autora na promociji su učestvovali urednik službenog glasnika Borisav Čeliković i istoričar Nebojša Petrović. Razgovarali su o delu, ali i o tome kako se kroz istoriju antisemitizam pojavljivao.